Agrokaravan je Naučni institut za ratarstvo i povrtarstvo pokrenuo pre 3 godine i od tada širi znanje iz agrara među poljoprivrednicima i promoviše NSM širom Srbije, a sada i Vojvodine. Ove godine smo to proširili i na Vojvodinu i prijavila se između ostalih i opština Stara Pazova. Znači, to su mladi, gledamo da to budu mladi poljoprivredni proizvođači koji će učestvati u kvizu, znači znanja poljoprivrede. Organizator je Institut za ratarstvo i povrtarstvo Novi Sad, skraćeno NSM popularnije, i pitanja su uglavnom vezana za naš sortiment i opštena pitanja oko tehnologije proizvodnje, znači osnovnih ratarskih i povrtarskih kultura. U ime opštine Stara Pazova prisutne u pozorišnoj sali u Staroj Pazovi pozdravila je Dragana Stojanović, načelnica Odelenja za poljoprivredu. Drago mi je što je agrokaravan vratio do nas i da će postati to tradicija i da neće obilaziti našu opštinu nijedne naredne godine. U takmičarskom delu, podeljeni u 2 ekipe, gosti iz Loznice i domaćini iz Stare Pazove, poljoprivredni proizvođači odgovarali su na pripremljena pitanja iz oblasti ratarsko-povrtarske proizvodnje, a pobedu u dalji plasman u naredni krug takmičenja obezbedila je ekipa iz Pazove. Međutim, i Lozničani su pokazali zavidno znanje, ali ih je jedan odgovor manje sprečio da trijumfuju. Mogu vam reći da jako dobro poznaju i prepoznaju i kvalitet, tako da seju NSM-e i to mi je jako drago. I poručujem svima da se usredsrede na novije sorte koje imamo u aktualnom sortimentu soje, sa njima su rezultati još bolji nego standard koji je do sada bio u svim grupama zrenja. Poljoprivrednu manifestaciju obogatio je i kulturno-umetnički program, dok je u holu pozorišne sale organizovana izložba ručnih radova, a posluženi su i kulinarski specijaliteti.